Dobro večer i dobrodošli. Zajedno smo u Dnevniku Hrvatske televizije Mostar. Katolička crkva danas slavi blagdan Tijelova. O tajni tog blagdana za Dnevnik govori fra Martin Planinić. Isus Krist, koji bijaše na križu žrtvovan, koji uskrsnu i bi u slavu nebesku uzdignut, darovao nam je svoj život. Budući da bez hrane svaki se život trne, trune i nestaje, tako bi bilo i s ovim životom da isti Gospodin Isus Krist nije dao za njih hranu. A što se na Tijelovo zbivalo u Mostaru, otkriva fra Ivan Ševo, gvardijan Franjevačkog samostana u Mostaru, kroz razgovor s Danijelom Puljić. Danas na blagdan Brašančeva ili Tijelova upriličena je procesija ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača pa do kripte Franjevačke crkve Svetoga Petra i Pavla. Sada je u tijeku svečana sveta misa. Gvardijane, recite nam nešto više o tradicionalnom susretu vjernika i procesiji koja je upriličena danas. Pa vidite, kršćanstvo zamišlja čovjeka kao putnika, hodočasnika i dakle, kršćanstvo je prepuno simbola, slika. Isus Krist se služio slikama i kada je predstavljao sebe i na koncu kad je predstavljao svoga Oca Nebeskoga i kada je predstavljao crkvu. Prema tome i ova proces ima svoje zašto. Uvijek su je kršćani prakticirali, osim jasno u vrijeme komunizma. Njezina je poruka otprilike ova. To se čini u proljeće kad sve buja, kad pšenica raste, kad vinova loza raste, kao što je sve na koncu uključeno u svetu misu, jer recimo oltar je od kamena ili od drveta, onda svijeća je od voska, oltari su okićeni cvijećem, onda sveta misa je nezamisliva bez darova kao što su kruh i vino, poseban je dakle naglasak na njima, onda je dakle ostalo jednostavno u tradiciji da se obilaze vinogradi, odnosno da se obilaze žita, polja i da se prilikom obilaska i pjeva i moli i u stvari blagosiva. I evo nas na koncu još jednog Dnevnika Hrvatske televizije Mostar. Svima vama koji ste večeras diljem Hercegovine bili s nama, hvala za pozornost. Uz poseban pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, gledajte nas ponovno sutra u isto vrijeme.